Kad reč o vašim aktivnostima, to je još jedna novina. Mnogi u Pirotu znaju, ne samo u Pirotu, već i šire, za letnji turnir Tanas Korajić, koji okuplja najbolje ekipe u malom futbalu, a ovoga puta je na pomolu jedan drugi turnir, zimski, pa evo opet da kažemo kako ste to organizovali i zamislili. Pa je ovako, to je druga manifestacija koju zaista vredi najaviti. Desit će se po prvi put. Mi ćemo se svi u organizaciji potruditi da to bude i tradicija. Radi se o zimskom turniru u malom fudbalu koji će biti organizovan pod pokroviteljstvom grada Pirota. A organizacioni odbor inače čine predsednik okrušnog fudbalskog saveza Vidojko Panajotović, predsednik opštinskog fudbalskog saveza Vladica Tošić, Milan Rančić, predsednik fudbalskog kluba Tanas Korajić i moja malenkost. Ono što je karakteristično za ovaj turnir, da će biti odigran u hali Kej, po pravilima futsala, znači po pravilima malog futbala ili tip futsala, ali je specifično to što na tom turniru učesnici mogu biti samo igrači, odnosno klubovi velikog futbala iz opštinske lige Pirot i okružne futbalske lige Pirot, znači klubovi iz okruga. Na turniru mogu nastupiti za jedan klub, to je takođe razlika u odnosu na klasične turnire, mogu nastupiti samo registrovani igrači tog određenog fudbalskog kluba. Nije ograničenje kao što je na klasičnim turnirima malog fudbala, destorica koji krenu moraju da završe turnir. Znači ovde recimo jedan fudbalski klub, primer, ima 25 registrovanih igrača, svi oni mogu uzeti učešće i na turniru, s tim što sa desetoricom mogu nastupiti. Već na sledećoj utakmici mogu igrati sa drugom desetoricom. Ovo je najprostije objašnjeno. Nagradni fond nije novčan, učešće je besplatno. Naravno, bit će tu priznanje u vidu pehara, plaketa i tako dalje. Biće nagrađeni najbolji igrač, najbolji strelac i najbolji golman turnira. Ono što je vrlo važno da se pomene u vezi tog turnira je konferencija za štampu i ujedno izvlačenje parova prvog kola pomenutog turnira biće obavljeno 1. marta u velikoj sali opštine Pirot sa početkom u 10 časova. Koliko dana traje turnir? Samo da kažemo što turnir, kad počinje i kad se završava. Turnir počinje 4. marta, a ja zaista ne mogu da kažem koliko dana traje, igra se po kup sistemu. Učesnici su, pošto sam ja u ličnom kontaktu sa predstavnicima ekipa, imamo sva, znači 24 kluba su najavili učešće, znači svi klubovi su najavili učešće, igra se po kup sistemu, znači ne igra se liga, nego po kup sistemu, i neophodno nam je najmanje 4 dana nam je neophodno. Međutim, s obzirom da je hala K, to je opšte poznato, zauzeta u mnogim terminima zbog utakmica koje igraju košarkaši, odbojkaši, odbojkašice, rukometaši i tako dalje, mi ćemo prilagođavati termine održavanja utakmica fudbalskog, odnosno zimskog turnira sa tim pomenutim terminima, da ne bismo naravno jedni druge remetili. Ono što je najbitnije, turnir počinje 4. marta svakako, biće igran takođe i 5. marta, a o terminima polufinalne i finalne večeri mi planiramo da to bude 11. i 12. Međutim, morat ćemo da sačekamo da vidimo kako ide to sa terminima. Početak je svakako 4. marta.